Danas, oko podneva na području Baš Čaršije u Sarajevu, došlo je do ozbiljnog incidenta i pucnjave u kojem je povređen Mirza Hatić, poznati tiktoker iz Sarajeva. On je povezivan sa zadrugarkom Majom Marinković i spekulisalo se da su njih dvoje bili u vezi. Prema informacijama iz operativnog centra MUP-a kantona Sarajevo, incident se dogodio u ulici Bravađeluk, gde je došlo do upotrebe vatrenog oružja. Mirza Hatić pretrpeo je povrede, naročito desne noge. Nadležne policijske službe su odmah reagovali i pružile Hatiću medicinsku pomoć na licu mesta. Trenutno je u toku istraga kako bi se identifikovali napadači i razjasnile okolnosti ove pucnjave. Mirza Hatić, koji je javno obavestio javnost o incidentu putem svog Instagram profila, dodatno je naveo da je napad izveden u centru Sarajeva. S obzirom na ozbiljnost ovog incidenta, očekuje se da će policija intenzivno raditi na identifikaciji i hapšenju napadača kako bi se pravda zadovoljila.